Gledate nedeljni magazin televizije Kanal 9. Moje ime je Katarina Pavlović. Sednica Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine održana je utorak, a najvažnija tačka bila je odluka o osnivanju Razvojne agencije Vojvodine. Cilj osnivanja agencije jeste davanje konkretnih finansijskih podsticaja u otvorenom i transparentnom modelu, rekao je danas predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Sa druge strane, opozicione stranke nisu podržale ovaj predlog, navodeći da vlada Vojvodine, koja će upravljati agencijom, ima suviše diskrecionih prava, dok je Skupština u ovom slučaju marginalizowana. Danas je održana prva sednica Skupštine Vojvodine u ovoj godini, a 10. po redu u ovom sazivu. Sednica imala ukupno 6 tačaka, a prema oceni predsjednika Skupštine najvažnije su bile prve dve. S jedne strane je donošenje odluke o prestanku rada VIP fonda, s druge strane je donošenje odluke o formiranju Razvojne agencije autonomne pokrajine Vojvodine. Što se tiče VIP fonda, moram da kažem da je VIP fond u proteklih 13 godina svog postojanja odigrao veoma značajnu ulogu i postala je jedna respektabilna institucija pokrajine. Bila je na usluzi potencijalnim investitorima, opsluživala ih i zahvaljujući radu VIP fonda došlo je do realizacije nekoliko desetina veoma značajnih investicija na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Razvojna agencija Vojvodine nastaje spajanjem VIP fonda i Razvojne agencije koja već postoji, ali nema licencu. Osim što će davati finansijske podsticaje, Razvojna agencija Vojvodine će pomagati u smanjenju stope nezaposlenosti, rekao je Igor Mirović, najavljujući da bi prva sredstva koja će biti raspoređena kroz sekretarijate biti već nakon rebalansa budžeta, što znači najkasnije u julu 2017. Ideja je da u onim segmentima koji nisu pokriveni delovanjem Razvojne agencije Srbije, pre svega u komplementarnom modelu. Imamo podstice posebno u Vojvodini preko Razvojne agencije koja će biti zapravo usmerena na pripremu kompanija, na promociju potencijala koje Vojvodina ima i na dokumentacionoj osnovi koja treba da služi kao podloga za dodelu podsticaja. Mirović je naveo da je osnivanje Razvojne agencije Vojvodine bilo njegovo predizborno obećanje, a kako je naveo, agencija bi trebalo da počne sa radom za oko mesec dana. Ovo će biti sasvim nova kompanija, imaće 4 segmenta. Jedan, veoma važan, biće vezan za strategijska istraživanja, za inovacije. Drugi, ne manje važan, biće vezan za saradnju sa Razvojnom agencijom Srbije, sa državnim fondovima i međunarodnim fondovima u funkciji razvoja autonomne pokrajine Vojvodine, treći će biti vezan za saradnju sa lokalnim samoupravama i bazirat će se na promociji potencijala, dakle nastavit ćemo sa promocijom potencijala koje je do sada radila VIP agencija i četvrti će biti vezan za pripremu konkretnih podsticaja. To će biti po broju zaposlenih mala agencija sa manje od 30 zaposlenih. Konkretne rezultate rada agencije Mirović očekuje već polovinom godine, a izveštaje o radu agencije usvajaće Skupština Vojvodine. Predlog o osnivanju agencije podržala je i poslanička grupa socijalista. Smatramo da je to ispunjenje obećanja koje je dato kada je formirana pokrajinska vlada, naime da će se na jedan sintetski način vršiti sve aktivnosti koje su vezane za dalji razvoj Vojvodine u svakom smislu, pre svega u ekonomskom, kulturnom i svakom drugom smislu. Na taj način će se uspeti na jednom mestu sakupiti sredstva. Naravno, ta sredstva će biti i dalje plasirana preko odgovarajućih sekretarijata, ali mislim da će se imati jedan puni uvid u ono što je Vojvodini najpotrebnije, da će se investicije kretati prema onim područjima Vojvodine gde je to također najpotrebnije. Što se tiče opozicije, ona je smatrala da se rad agencije može organizovati i drugačije. 8 amandmana na predlog ove odluke podnela je Demokratska stranka. Smatram da razvoj autonomne pokrajine Vojvodine je suviše ozbiljna oblast da bi se to prepustilo samo i isključivo pokrajinskoj vladi. Odluka o osnivanju Razvojne agencije daje prevelika diskreciona ovlašćenja pokrajinskoj vladi, omogućava da moć odlučivanja bude koncentrisana isključivo u rukama pojedinaca iz pokrajinske vlade,
a Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine potpuno marginalizuje i pretvara u nekoga ko će samo danas doneti osnivački akt, a sve ostalo radit će isključivo pokrajinska vlada. Da je sva moć koncentrisana u pokrajinskoj vladi, a da je s druge strane Skupština marginalizowana, smatraju i radikali, koji su također glasali protiv osnivanja Razvojne agencije Vojvodine. Radikali kažu da ona predstavlja paralelnu instituciju, s obzirom da, kako navode, delokrug njenog rada se u velikom delu poklapa sa nadležnostima drugih pokrajinskih organa i sekretarijata. Srpska radikalna stranka je mišljenja da nikakav konkretan benefit građani autonomne pokrajine Vojvodine neće imati od formiranja još jedne agencije koja će se finansirati iz budžeta pokrajine. Osnivanje ove agencije definitivno predstavlja potvrdu kontinuiteta naprednjačke pokrajinske vlasti u odnosu na ono što su radile dosmanlije u Vojvodini u periodu od 2000. do 2016. godine. Na dnevnom redu 10. sednice Skupštine bio je izveštaj o radu Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede za 2015. godinu, kao i predlog odluke o razrešenju Nadzornog odbora Garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine. Poslanici su potvrdili i predloge sporazuma o saradnji Vojvodine i Gomeljske oblasti iz Republike Belorusije, kao i Nižegradske oblasti iz Ruske federacije. Više od 1.400.000 dinara pokrajinska vlada opredelila je za ulaganje u lokalne samouprave. Na poslednjem konkursu Uprave za kapitalna ulaganja sredstva je dobilo 39 opština i gradova i 11 institucija za realizaciju 68 projekata. Sredstva po ovom konkursu dobio je i Novi Sad. Dobar dan. Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine tokom januara sprovela je 7 konkursa, i to za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblastima lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, kulture, predškolskog i osnovnog obrazovanja i vaspitanja, razvoja sporta, saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda i zdravstvene zaštite. Novi Sad je jedna od 39 lokalnih samouprava koja je dobila sredstva po ovim konkursima. Dogovorili smo se sa Ministarstvom zdravlja, gradom Novim Sadom i sa međunarodnim fondovima, investitorima, da ćemo u toku ove godine započeti izgradnju dva nova bloka kliničkog centra u Novom Sadu. Ta procedura je u toku i, kao što ste čuli iz najave predsednika vlade Republike Srbije, očekujemo da već u prvoj polovini ove godine počnemo realizaciju tog važnog projekta. Takođe, planirana su i sredstva za izgradnju nove zgrade Radio Televizije Vojvodine. Na kraju smo procedure za izbor najboljeg ponuđača za rušenje porušene zgrade Radio Televizije u napadu i bombardovanju 1999. I ako ne bude neki veliki problema, već u martu ili aprilu krećemo i sa tim poslom. Što se tiče grada Novog Sada, on je dobio sredstva za sufinansiranje radova na uređenju putne infrastrukture i izgradnju zgrade hitne pomoći. Reč je o ugovoru o sufinansiranju u oblasti putne infrastrukture, za što je pokrajina obezbedila 103 miliona dinara, a isto toliko i grad Novi Sad. Sredstva se odnose na rekonstrukciju Miletićeve ulice od ugla sa Grčko-školskom pa do raskrsnice sa ulicom Jovana Subotića, potom na rekonstrukciju Partizanske ulice kao i kolovoza na Bentu na Kamenjaru. Grad je također dobio sredstva u iznosu od 204 miliona dinara za izgradnju zgrade Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, s tim da je finansijski udeo grada nešto viši od te sume. Gradonačelnik je također naglasio da je u procesu zajednička realizacija projekta rekonstrukcije univerzitetskog kampusa i da sve aktivnosti predviđene protokolom o saradnji grada i pokrajine nesmetano teku. Sredstva na ovom konkursu dobila je i opština Sremski Karlovci za završetak izgradnje kanalizacione mreže u centru naselja. U stvari, to je sabirna mreža u kojoj se slivaju otpadne vode iz ostalih delova Karlovaca i dolaze do crpne stanice. Rešavanjem ovog problema u Karlovcima će se rešiti mnogi problemi oko odvodnje vode za vreme velikih kiša, za vreme slivanja atmosferske vode u centar Sremskih Karlovaca. Nadamo se da će ovaj projekat mnogo pomoći građanima Sremskih Karlovaca,
i razvoju Sremskih Karlovaca obzirom da smo mi turističko mesto. Kako je navedeno prilikom dodele, sredstva su dodeljena po više osnova. Za realizaciju projekata koji će doprineti poboljšanju poslovne investicione klime u Kikindi, Šidu, Baču, Kanjiži, Bačkom Petrovcu, Inđiji, Irigu, Subotici, Bačkoj Palanci i Beloj Crkvi, izdvojeno je 250 miliona dinara. Za realizaciju projekata koji doprinose razvoju, očuvanju, unapređenju i zaštiti kulturnih i nacionalnih posebnosti lokalne sredine, Kanjiža, Senta, Šid, Plandište i Novi Kneževac dobit će 46,8 miliona dinara. Dok će u unapređenju sporta u Malom Iđošu, Beočinu, Titelu, Plandištu, Žablju, Srbobranu, Apatinu i Temerinu biti usmereno ukupno 70 miliona dinara. Za poboljšanje uslova rada ustanova predškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja i vaspitanja 50 miliona biće usmereno za projekte u Vrbasu, Beočinu, Baču, Opovu, Vršcu, Sečnju i Irigu. Za vodosnabdevanje i zaštitu voda Vršcu, Zrenjaninu, Somboru, Sremskoj Mitrovici, Apatinu, Bačkoj Topoli, Vrbasu, Kovačici, Kuli, Opovu, Odžacima, Pećincima i Sremskim Karlovcima dodeljeno je 350 miliona. Projektima u oblasti saobraćajne infrastrukture u Novom Bečaju, Novom Sadu, Malom Iđošu, Odžacima, Pećincima, Bečaju, Sremskoj Mitrovici dodeljeno je 350 miliona, a u oblasti zdravstvene zaštite 237,6 miliona dodeljeno je ulaganjima u projekte u Novom Sadu, Bačkoj Topoli, Bačkom Petrovcu, Opovu, Srbobranu, Temerinu i Čoki. Za finansiranje i sufinansiranje nabavke medicinske opreme 50 miliona dinara dobilo je 11 zdravstvenih institucija u pokrajini. Prema rečima Nedeljka Kovačevića, direktora Uprave za kapitalna ulaganja, sredstva su opredeljena dobrim projektima, čiji je cilj smanjenje jaza između razvijenih i nerazvijenih opština u Vojvodini. Kovačević je dodao i da je Uprava za kapitalna ulaganja pouzdani partner lokalnim samoupravama i pozvao lokalne samouprave da buduće projekte pripremaju pažljivo kako bi se Vojvodina ravnomerno razvijala i kako bi se podjednako ulagalo u sve oblasti. A o budućim investicijama u Novi Sad, pred sam početak zasjedanja gradskog parlamenta u petak, govorio je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Ugovor o izgradnji nove zgrade hitne pomoći u Novom Sadu odavno je potpisan i pitanje je dana kada će radovi početi, potvrdio je gradonačelnik. Ja se nadam da će pitanje bukvalno dana da uvedu izvođača, mislim da u martu po gantogramu koje se dobio iz Uprave za investicije i kapitalna ulaganja grada Novog Sada, nekadašnjeg ZIG-a, da je mart mesec početak izgradnje. Potpisan je ugovor za izgradnju hitne medicinske pomoći, mislim da smo i tu štedili nekih 90 milijuna dinara. On je podsjetio da je izgradnja nove zgrade hitne pomoći finansirana od strane grada i pokrajine, te da je vrednost radova nešto više od 400 miliona dinara. Juče smo, moram ponoviti, potpisali ugovor i o podršci pokrajine u putnoj infrastrukturi, 103 miliona dinara. Po tome radi se rekonstrukcija leve strane, radit će se rekonstrukcija leve strane Partizanske ulice, kompletna rekonstrukcija ulice Miletićeve, od Grčko školske do Jovana Subotića i rekonstrukcija kolovoza na Bentu na Kamenjaru. Kada je reč o Sent Andrejskom putu, projektant se obavezao da će projekat biti gotov do juna meseca ove godine, kaže Vučević, dodajući da bi radovi na Sent Andrejskom putu mogli da počnu već od avgusta, odnosno septembra ove godine. A paralelno sa ovom aktivnošću radi se i projektna dokumentacija za novi most preko kanala Dunav-Tisa-Dunav, odnosno još jedan Sent Andrejski most, pojasnio je gradonačelnik i najavio odlazak u kinesku ambasadu u utorak. Postavit ćemo petu fazu bulevara Evrope, odnosno takozvane zapadne obilaznice oko Novog Sada. To je deo od spajanja bulevara Evrope i bulevara Patrijarha Pavla preko limana, preko Dunava, odnosno spajanje na obilaznicu kod Kamenice i spajanju na budući auto ili motoput na Novi Sad Ruma. To je svakako kapitalni projekat koji želimo prikažemo kineskim kompanijama koje su na informaciju da imamo to predviđeno u planskim aktima, odmah pokazali interesovanje za taj projekat. Gradonačelnik je najavio da će u ambasadi predstaviti projekat razvoja biciklizma u gradu, ali i koncept radne zone Sever 4, kao i prezentaciju kineske četvrti kao budućeg kreativnog polisa. Sednica Skupštine grada održana je u petak, a kao najvažnija tačka ocenjen je izveštaj o aktivnostima i utrošku sredstava za projekat Evropska prestonica kulture u periodu od 2011. do 2016. godine. Osim toga, doneta je i odluka o osnivanju kulturnog centra u Rumenki, kao i odluka o dodeli motornih vozila policijskoj upravi u Novom Sadu.
Danas je održana sednica Skupštine grada na kojoj se govorilo o 15 tačaka dnevnog reda. Najzanimljivija je bila izveštaj organizacionog odbora o realizaciji projekta Evropska prestonica kulture 2021. za prethodnih 5 godina. U tom periodu na kandidaturu potrošeno je od 2011. do 2016. 51,2 miliona dinara. Već smo obezbedili u decembru 2016. 100 miliona dinara iz Republike i 2017. 117 miliona dinara. Znači na 51,2 miliona dinara utrošenih u 5 godina. Mi smo dobili za nepunih 6 meseci 217 miliona dinara. Vidite koji je već vrlo jasan efekat, a nisam spomenuo novac koji ćemo, nadam se, dobiti od pokrajine, odnosno da ćemo aplicirati ka pokrajinskim konkursima i sve ono što ćemo dalje i od EU fondova i naravno privatnim partnerima. On kaže da je grad već konkurisao kod evropskih fondova za sredstva za realizaciju ovog projekta. U okviru projekta Evropska prestonica kulture 2021. najvažnija je rekonstrukcija kineske četvrti kao izgradnja muzičko-baletske škole sa koncertnom dvoranom, kaže gradonačelnik. Izveštaj od strane Srpske radikalne stranke ocenjen je kao paušalan i neprecizan, zbog čega ga nisu ni podržali. Mi ne znamo, kada se govori o stručnim, o administrativnim ili nekim drugim uslugama, o čemu se konkretno radi. Zbog toga ćemo biti protiv. Stav Srpske radikalne stranke vam je apsolutno poznat. Mi podržavamo i smatramo da je veoma značajno što je Novi Sad dobio ovu prestižnu titulu. Ukoliko bude bilo pameti i ukoliko bude mudrosti i političke volje, da Novi Sad to iskoristi na pravi način i da u naredne 4-5 godina do te 2021. godine povrati poljuljani duh i imidž srpske Atine koji ga je krasio tamo u drugoj polovini 19. veka. Činjenica je da ovaj izveštaj stiže kasno, kažu u opozicionoj demokratskoj stranci, navodeći da je umeđu vremenu grad već dobio ovu prestižnu titulu, ali i uzimajući u obzir da je reč o petogodišnjem izveštaju. Oni smatraju i da je izveštaj šturi, bez preciznih podataka o tome za koje namene je novac potrošen. Najviše se u izveštaju vidi koje su sve aktivnosti preduzeo tim koji je imao zadatak da promoviše Novi Sad, i to je dobro napisano. Međutim, ovaj izveštaj i pored toga što je, znači, nakon tog njihove promocije Novog Sada usledila pozitivna odluka Evropske komisije, mi smo postali Evropska prestonica kulture, što je za svaku pohvalu i u svakom slučaju to je veliki doprinos gradu Novom Sadu, mora da sadrži detaljan finansijski izveštaj, jer u svakom slučaju zakon nalaže da se sve ono što je potrošeno opravda i najpre prezentuje odbornicima u Skupštini grada Novog Sada. Ovakav način predstavlja grubo kršenje svega onog što su demokratska i jedna parlamentarna načela. Na današnjoj sednici Skupštine doneta je i odluka o osnivanju kulturnog centra u Rumenki, za čiju realizaciju je potrebno više od 8,5 miliona dinara, koji će biti obezbeđeni iz tekuće budžetske rezerve. U Srpskoj radikalnoj stranci pozdravljaju ideju o osnivanju kulturnog centra u Rumenki u cilju decentralizacije kulture i strogog centra grada. Mi želimo uspeh budućem kulturnom centru u Rumenci, ali smo isto tako mišljenja da pored prigradskih naselja da bi pojedini nešto udaljeniji delovi uže gradskog jezgra takođe trebali da dobiju određene kulturne sadržaje, a sve u sklopu priprema za Novi Sad, prestonica kulture 2021. U prvom redu mislim na ove velike spavaonice, uslovno rečeno, dakle na novo naselje, na Detelinaru koje broje po nekoliko desetina hiljada stanovnika. Dakle, trebalo bi u tim velikim naseljima koji su udaljeni 5, 6, 7 km od centra Novog Sada organizovati određene kulturne sadržaje, da li u vidu kulturnog centra, da li u vidu određenih ateljeja gde bi bile izložbe, da li u vidu amaterskih pozorišta ili tome slično. Osim ovih tačaka, usvojen je i plan detaljne regulacije bloka pravosudnih organa u Novom Sadu. Doneta je odluka o izgradnji plana detaljne regulacije radne zone u Rumenki, izmenjen detaljni plan Telepa, deo zemljišta grada dat je na korišćenje javnom gradskom saobraćajnom preduzeću. Doneta je i odluka da se dva pikap vozila kao i 4 nova motocikla daju na korišćenje policijskoj upravi Novi Sad. Donete su i odluke o razrešenju i imenovanju članova nadzornog odbora gradskog zelenila kao i
nekoliko članova školskog odbora. Grad Novi Sad je objavio dva javna poziva. Javni poziv za realizaciju programa stručne prakse i javni poziv za stručno osposobljavanje pripravnika na teritoriji grada Novog Sada u 2017. godini. Program pripravnika podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenih lica za samostalan rad u struci za period od 12 meseci i sticanje uslova za polaganje pripravničkog, odnosno drugog stručnog ispita. Sredstva za realizaciju pomenutog programa koriste se za naknadu troškova zarade pripravnika u mesečnom iznosu od 39.000 dinara za stručno osposobljavanje 80 pripravnika sa visokim obrazovanjem za period od 12 meseci, a sredstva su izdvojena u ukupnom iznosu od 37.440.000 dinara. Program stručne prakse finansira se od 6 do 12 meseci za ukupno 119 nezaposlenih lica i to za 99 lica sa završnim visokim obrazovanjem, najmanje 4 godine fakulteta ili master, i 20 lica sa završenim višim ili trogodišnjim visokim obrazovanjem. Grad finansira novčanu pomoć nezaposlenim licima na stručnoj praksi u mesečnom iznosu od 18.000 dinara za lica sa višim, odnosno visokim trogodišnjim obrazovanjem, i novčanu pomoć u mesečnom iznosu od 20.000 dinara za lica sa završenom visokom stručnom spremom, kao i troškove polaganja stručnog ispita nakon završetka stručnog osposobljavanja u iznosu od 10.000 dinara po nezaposlenom licu. Za realizaciju navedene mere sredstva su obezbeđena u budžetu grada za 2017. godinu u iznosu od 30.234.000 dinara. Javni pozivi za program pripravnika i program stručne prakse otvoreni su do 10. marta, a više informacija zainteresovani poslodavci mogu dobiti u Gradskoj upravi za privredu, Rumenačka broj 110, a telefonom na brojeve 452-414, 6614-085, i 6624282, kao i na sajtu grada Novog Sada u sekciji Aktuelni dokumenti. Obnova fasade kuće na broju 8 u Grčko-školskoj počeće ove godine. Očekuje se obnova čitave fasade. Tim povodom posetili smo Zavod za zaštitu spomenika kulture. Pored Petrovaradinskog podgrađa i jezgra Novog Sada, Zavod za zaštitu spomenika kulture sprema još jedan projekat. Reč je o staroj kući koja se nalazi u Grčko-školskoj ulici na broju 8. Kuća je u jako lošem stanju, a kako kažu u zavodu, vlasnici nisu mogućnosti sami da je srede. Prilikom redovne analize fasada na teritoriji naše nadležnosti, fasade u Grčko-školskoj ulici su okarakterisane kao fasade koje su možda među najugroženijim u starom jezgru. Taj problem je prisutan već par godina. Zavod za zaštitu spomenika kulture grada Novog Sada je uradio ono što je u njegovoj nadležnosti, to jest urađeni su projekti za sanaciju ovih fasada. Kako ona navodi, zavod je pokušao da obezbedi deo novčanih sredstava, međutim to se nije dogodilo, pa su iz tog razloga još uvijek fasade u tako lošem stanju u kojem su se nalazile i pre par godina. Jedan od velikih problema u starom jezgru i u ostalim prostorno-kulturno-istorijskim celinama koje imaju to kombinovano vlasništvo, znači tu imate i objekte koji su u vlasništvu lokalne samouprave, ali imate jedan veliki broj objekata koji se nalazi u vlasništvu pojedinaca, što dovodi do velikih komplikacija prilikom rešavanja ovakvih problema. Već dugi niz godina imaju problem na mnogim objektima u gradu koji su od istorijskog značaja i pod zaštitom su države, te građanima predstavljaju problem jer ne mogu da renoviraju kuće u kojima žive. Tokom ove godine gradsko zelenilo radit će i na uređenju blokovskog zelenila, i to na Limanu 2 i 3, kao i u prigradskim naseljima. Ovih dana aktuelno je i uređenje Futoškog parka, kao i Petrovaradina i Vidovdanskog naselja. Radove finansira Gradska uprava za zaštitu životne sredine. Nakon obilnih padavina i jake zime, a u susret proleću, radnici gradskog zelenila vredno rade na više lokacija u gradu i prigradskim naseljima. U okviru radova u prigradskim naseljima završena su dva projekta, i to u Kaću i Kovilju. U Kaću se radi o površini
između hitne pomoći i pruge. Ta površina je zaista bila zapuštena, isto u pitanju su divlje deponije, samoniklo, rastinje, to smo sve uklonili i na toj površini smo posadili piramidalne bagreme. Što se tiče Kovilja, uredili smo zapadni deo ovog prigradskog naselja, taj deo žitelji Kovilja zovu hipodrom i tu je posađeno 120 vrba koje predstavljaju sada takozvani zaštitni pojas. Isto se radilo o površini koja nije održavana, na kojoj se nalazilo samo neko rastinje i velika količina smeća, to je sve uklonjeno. Nova stabla posađena su i u Petrovaradinu, tačnije u Preradovićevoj ulici, na potezu između crkve i škole. Preradovićeva ulica u Petrovaradinu bogatija je za 70 novih stabala. Radnici gradskog zelenila završili su projekat ozelenjavanja koji je finansirala Gradska uprava za zaštitu životne sredine. Najviše su zastupljeni japanski javor, breza, crvenolisna leska, okruglasti jasen i trešnja. Pored novog drveća u Preradovićevoj ulici posađeno je i 25 metara žive ograde, 315 komada ukrasnog šivlja i 194 perena, a na 130 metara kvadratnih podignut je nov travnjak. Pitali smo i stanovnike Petrovaradina da li ovo naselje ima dovoljno zelenila i parkova. Ne, mislim da ima jako malo i da bi trebalo povećati zelenu površinu. Mislim da ima. Mislite da ima? Ima. Dobro, vi? Ja mislim da nema. Šta biste vi, kako biste vi poboljšali? Pa ne znam, da bude više parkova, pošumiti neke delove koje je moguće ovdje još ima. Šta vam se najviše dopada? Ili vam se sviđa ove sadnice što su posadili? Da, jako su lepe. Da li mislite da treba još parkova na Petrovaradinu? Pa mislim da je sasvim dovoljno. Osim toga, na Vidovdanskom naselju uređeno je i zelenilo u ulici Aleksandra Nevskog. Mi smo na nekih oko 400 kvadratnih metara uklonili samoniklo rastinje i nasuli smo humus debljine 15 cm. Na toj površini ćemo u narednih nekoliko dana posaditi 47 novih stabala. Uglavnom su u pitanju piramidalni jaseni, leske, kesten, bagrem i tako dalje. Dakle, 47 novih stabala i travnjak površine nešto manje od 500 kvadratnih metara i nešto ukrasnog šiblja. U sklopu projekta sanacije Futoškog parka, koji finansira Gradska uprava za zaštitu životne sredine, radnici gradskog zelenila ovih dana postavili su 85 novih klupa i 56 korpi za smeće. Sav mobilijar izrađen je u stolarskoj radionici gradskog zelenila. Sugrađani koji su iz najbolje namere hranili napuštene životinje na ulici rizikovali su da budu novčano kažnjeni jer su kršili propise gradske odluke o držanju domaćih životinja. Zahvaljujući višegodišnjem angažovanju pojedinaca i brojnih udruženja za zaštitu životinja, na vidiku je rešenje za ovaj problem, najavljuju gošće naše emisije Otvoreni ekran. Svi se slažu da su za brojne životinje prepuštene ulici glavni krivci neodgovorni vlasnici, ali i o napuštenim psima i mačkama neko mora da brine. U tom smislu je gradsku odluku o držanju domaćih životinja potrebno izmeniti i uskladiti sa zakonom, smatraju u novosadskim udruženjima koja su pokrenula inicijativu za izmenu odluke o hranjenju napuštenih pasa i mačaka, kao i odluku o uređenju grada koja bi trebalo da definiše postavljanje kućica za te životinje. Treća stvar koja je ovom inicijativom obuhvaćena je i uvođenje staratelja u program kontrole i smanjenja populacije napuštenih pasa i mačaka na teritoriji grada Novog Sada. Znači, to su tri stvari koje se jako nadovezuju jedna na drugu. U stvari, najbitnija i najosnovnija je ta treća stvar, a tiče se uvođenja staratelja koja praktično podrazumeva i smeštaj i hranjenje napuštenih životinja. Ona je istakla da je izraz napuštene životinje prihvaćen u našem pozitivnom zakonodavstvu, ali nakon što prođe u program sterilizacije i kastracije u zoohigijeni i veterini, po povratku na ulice one postaju gradske životinje registrovane na upravu grada Novog Sada,
te kao takve više nisu napuštene, već postaju briga svih nas, te bi rad na njihovoj dobrobiti trebalo omogućiti makar onima koji su zainteresovani da u tome učestvuju. I mi, a i mnogo naših sugrađana, sve ovo vreme hranimo napuštene životinje na ulicama i u neku ruku svi smo mi njima staratelji, samo što to nije definisano i treba da se nekako stavi u neke okvire da znamo da imamo pravila, da znamo kako se ophodimo i da onda na obostrano zadovoljstvo i ljudi i životinja to funkcioniše onako najbolje kako može, a najbolje će funkcionisati nakon što se dogovorimo i vidimo šta je ono u stvari što je potrebno i nama i njima. Zoohigijena i veterina također je ranije imala inicijative o rešenju načina brige za napuštene životinje, te se na kraju kroz zajedničke razgovore došlo do određenih rešenja kojima je u suštini uveden red u već postojeće stanje bez dodatnog opterećenja za gradski budžet. Ulogu i obaveze staratelja kao nove komponente u programu o brizi za gradske životinje definisat će radna grupa čije se osnivanje uskoro očekuje. Naš neki predlog je da se staratelji zavedu u bazu sa svojim ličnim podacima i da se zavedu u bazu i psi ili mace o kojima oni brinu preko mikročipova. Kako da kažemo, obaveza staratelja, uslovno rečeno obaveza bi bila da vode računa o psima i macama o kojima su odlučili da brinu. Oni su ti koji bi trebali da usko sarađuju sa zoohigijenom. Brojni sugrađani, ljubitelji životinja, brinu na ovaj način o gradskim psima i mačkama, hrane ih i neguju o svom trošku, a za uzvrat često imaju samo nerazumevanje okoline i moguće probleme jer krše postojeće gradske propise. Prihvatanjem inicijative od strane grada bi bio učinjen veliki korak u dugotrajnom procesu do konačnog cilja, a to je, zaključile su gošće otvorenog ekrana, da napuštenih pasa i mačaka više ne bude na ulicama našeg grada. Našoj redakciji obratio se naš sugrađanin Ferenc Tot koji je kupio stan u ulici Janka Čmelika na Detelinari. Iako mu je prilikom kupovine stana obećan ključ u ruke, onda nas živi sa velikim problemima zbog vode, grejanja i telefona. Pre nekoliko godina izgradnja stanova u Srbiji bio je najunosniji biznis, ali tada je sve bilo mnogo drugačije. Znalo se ko su investitori i kako rade, dok je sada stanje mnogo drugačije. Dešavaju se razne prevare na koje niko ne može da utiče, priča naš sugrađanin. Želeo bih samo da ispričam kako smo kupili stan i kada smo kupili. 2008. godine smo kupili stan, 2010. je bila zgrada završena. U ugovoru je bilo precizirano da ključ u ruke, znači infrastruktura, grejanje, struja, voda, da je uknjižena zgrada, da je tehnički primljena i da ima upotrebnu dozvolu. To sve nije bilo, samo je priključena voda i struja i tri stana su bila priključena na jedan strujomer. Znači, grejanje ni dan danas nema, voda je priključena na zgradu od bivše kuće koja je postojala umesto zgrade. Stanari su izmirili sve obaveze koje imaju prema državi, kaže Tot. Međutim, tu je nastao i problem, kaže on, jer danas jedan račun stiže za celu zgradu na ime skupštine stanara koju oni u zgradi nemaju. Sporno je to što voda nije adekvatna, prečnik nije adekvatan prečniku za upotrebu ove zgrade, jer je od 20, fi 20, a treba veći prečnik da je. I tako da račun stiže na skupštinu stanara koja nije formirana, ne postoji. I sad, zato je račun tu ima problema oko naplate vode. Znači, ima jedna gospođa koja tu živi i koja je zadužena i ona se primila kao da to skuplja i da to plaća. E sad imamo i duga 35.000 koji je napravio investitor ove zgrade. I taj investitor je probušio zid u našem stanu, na drugom spratu, i pošto zida pored, on je sproveo vodu i koristio tu vodu kao vodu za piće, za domaćinstvo. Kako Ferenc navodi, njega zanima ko je kriv za to, kako vodovod može da ispostavi račun skupštini stanara koja ne postoji i da li postoje neko ko može da im pomogne. U Udruženju za zaštitu potrošača Prosperitet kaže da ovakve situacije nisu retke i da su odrazne odgovornosti investitora, ali i nemoći države da se sa njima obračuna. Obratio se potrošač, naš sugrađanin koji živi na adresi Novi Sad, ulica Janka Čmelika, broj 78, sa Detelinare,
sa određenim problemom vezanom za snabdevanje vode zgradom koja ima 18 stanova. Naime, o čemu se ovde radi? Ovo je jedan klasičan primer neodgovornih investitora i haosa u Novom Sadu vezano za nove zgrade koje su sagrađene, gde nisu izmirene određene komunalne obaveze od strane investitora. Ćirilović kaže da su mu vodovodu na pitanje zašto je situacija u ovoj zgradi ovakva, odgovorili da je to zato što investitor nije platilo sve što je trebalo, bez obzira što su stanari sve to platili prilikom kupovine stanova. Stanari su sad u velikom problemu, a ni do dan danas niko od nadležnih institucija nije našao rešenje za ovu situaciju, kaže Ćirilović, te navodi da je jedino rešenje tužba protiv investitora. Osiromašenje penzionera krenulo je mnogo pre nego što je vlada Srbije donela zakon o smanjenju plata i penzije, rekao je Milan Nenadić, predsjednik Saveza penzionera Vojvodine u našoj emisiji Otvoreni ekran. Prema njegovim rečima, inflacija je od 2012. godine pojela oko 10% vrednosti penzija, čime su najviše pogođene najugroženije kategorije penzionera. Krajem prošle godine u Srbiji je bilo 1.728.000 penzionera. Sa obzirom da prosečna penzija u našoj zemlji i nakon povećanja od 1,5% iznosi oko 23.800 dinara, a imajući u vidu sve kroz šta je sama država i njena privreda prošla u poslednje 2-3 decenije, jasno je i u kakvom su danas penzioneri teškom materijalnom položaju. Dok žive, mogu da žive. Šta to znači? Pa znači, dok god se oni ne žale, dok god je stanje kako jeste, očinom da mogu da žive. Kada to bude bilo nekih buntova i tako dalje, onda će biti problem. Čekamo njihov glas. Ne. Teško. Jeste vi penzioner? Jesam. I zašto se ne buni tako, ne možete da živite? Šta da radim? Radila sam 30 godina, imam 14.500 penzije. Konfekcije. Vi što mislite? Ja mogu. Pa mogu kad su u porodici da ima još nekoga, pa da jedni drugima pomaže, jedino tako. Imam oca. Kako on živi? Pa on živi dobro. Ne mogu. Vi poznate nekog penzionera? Pa poznajem. Retko koji. Ste vi penzioner? Jesam. Pa zašto se ne želi tako, niste zadovoljni? Kom ne se želi? Ko ne znam, državi. Ko je državi? Da ovo pravna država, ona bi sama videla to. Kakva je situacija, pošto nema tu nikakve pravde, već tu pojedinci vide samo svoj neki interes. Šta mislite? Mogu, 5 dana. Pa toliko mogu da žive. Žalosno, jadno i bedno. Šta da vam kažem drugo? Pa ne znam, ako se kreću ovda, onda sigurno da mogu. Inače ne bi bili živi. Na svoj loš materijalni položaj penzioneri su i sami ukazivali protestima u Beogradu, a povodom smanjenja penzija za koje smatraju da je protivzakonito i da im umanjuje i onako već mala primanja zbog kojih žive na ivici egzistencije. U Savezu penzionera Vojvodine smatraju da je država prema Ustavu Srbije, koji joj dozvoljava da u slučaju velike potrebe umanji ili oduzme imovinu građana, možda imala pravo da umanji penzije, ali da prema tom istom Ustavu ima i obavezu da oduzeto i vrati. Sa tog aspekta nadležni organi i Skupština mogla je da donese takvu odluku, da donese zakon i da izmeni druge propise kod onog drugog umanjivanja u vezi sa usklađivanjem penzija. Ona je mogla da donese takve propise i takvu odluku o umanjenju penzija. Međutim, ono što u tim propisima nije dorečeno do kraja, to je isto taj član 58 stav 2 Ustava i stav 1 koji kaže da se u takvim slučajevima mora utvrditi povraćaj te imovine. A povraćaj te imovine po Ustavu ne može biti niže od tržišne vrednosti. Ovo također znači da je u pitanju privremena mera, ali je nejasno do kada će ona trajati. Ustavni sud je jasno stavio do znanja da je penzija imovina penzionera ostvarena u skladu sa našim sistemom obaveznog penzijskog osiguranja i samo je pitanje vremena, prema rečima Nenadića, da se ovo pitanje i reši. Osiromašenje penzionera, međutim, podsjetio je Nenadić, počelo je inflatornim obezvređivanjem i pre mera štednje vlade Srbije. Prvi problem je nastao već 1. oktobra 2012. godine, kada je inflacija u prethodnih 6 meseci iznosila 7,1%. A tada je doneta odluka da se penzije povećaju za 2%. Znači, samo kod tog usklađivanja
Penzioneri su izgubili od svoje vrednosti svojih penzija 5,1%. I to nisu izgubili neke kategorije, nego svih 1.700.000 penzionera. Neadekvatno usklađivanje penzija sa inflatornim kretanjima nastavljeno je i u godinama nakon toga, a od 2014. do kraja 2015. nisu usklađivane nikako, naveo je Nenadić. Kad se sve sabere, penzije su iz tog razloga obezvređene za oko 10%, zahvaljujući čemu je danas najniža penzija oko 13.400 umjesto oko 15.000 dinara, čime su, zaključio je Nenadić, najviše pogođene prvenstveno najniže kategorije penzionera. Utorak u 19:30 na scenu Pera Dobrinovića u Srpskom narodnom pozorištu bit će izvedena premijera predstave Čas anatomije kao autorski projekat Andraša Urbana po motivima dela Danila Kiš. Predstava Čas anatomije bazira se na Kišovom delu Čas anatomije, ali i na drugim delima ovog slavnog pisca, poput Grobnice za Borisa Davidovića. Tema koju će predstava obraditi biće stvaralaštvo u odnosu na društvenu sredinu, kroz upoznavanje i posmatranje čoveka kao predmeta istraživanja. Mene je jako zanimao sam naslov, taj Čas anatomije u stvari, i pod tu prizmu da stavimo stvaraoca, čovjeka koji misli, koji radi, znači umetnika u kontekstu onih društveno-političkih zbivanja u kojem se nalazi, znači odnos prema društvu, prema zajednici uopšte gde je postoji. Eto, uglavnom se predstava bavila, tokom procesa smo se bavili tim stvarima i nije zanemarujuća činjenica u tom odnosu da ja i prema sebi i prema saradnicima, glumcima se odnosimo sa tom svešću da jeste i glumac, pored toga da je umetnik, jeste i građanin. Zato predstava nikada nije o nekom drugom, već je ona uvek priča o nama, kaže Urban. Kako je navedeno, Urban se neće baviti političkim pamfletom, iako tekst ima politički ton onog vremena, nego će predstavu okrenuti ka sadašnjosti. Ako pričamo o Kišu, jeste se pojavljuje i taj problem cenzure, autocenzure, tog samodestruktivnog akta, koji je u stvari sve prisutni, jel, i u ovom trenutku gde i kako sad živimo, da li nam se to dopada ili ne. Ja kroz taj proces puno stvari ponovno i ponovno saznajem o, recimo čak i o Srbiji ili ovoj zemlji, onim momentima gde živimo, u krajnjem slučaju i o Novom Sadu. Kultura ne može da se razvija pod diktatom, a odavno smo prešli tu crvenu liniju, gde nisko kvalifikovani ljudi određuju šta će se prikazivati u teatru, čime se nastavlja kastracija progresivne umetnosti i zdravog kulturnog života, smatra Urban, što rezultira negativnom selekcijom, kaže on. A pitali smo i Novosađane da li oni idu u pozorište. Idem. Ne. Pa kad imam vremena stignem da odem. Romantične komedije, dramu i... Pa da, u slobodno vrijeme kad imam vremena, uglavnom to je drama ili neka komedija. Pa gledam uglavnom drame, komedije i tako. Ovo je prvi angažman Urbana u Srpskom narodnom pozorištu. Predstavu će pratiti autorska muzika Irene Popović, a izvodit će je glumci među kojima su Radoje Čupić, Jugoslav Krajnov, Marija Medenica i Nenad Pećinar. Premijera predstave Čas anatomije biće održana u utorak 28. februara u 19:30 na sceni Pera Dobrinović u Srpskom narodnom pozorištu. Bile su najvažnije vesti koje su obeležile sedmicu za nama. Sa novim pregledom vesti iz naredne sedmice vidimo se iduće nedelje u isto vreme na isto mesto. Želimo vam prijatan ostatak vikenda.